U ovom trenutku nivo buke na centru Stare Pazove prema mobilnoj aplikaciji iznosio je oko 60 i preko 60 decibela, a ovo je i po merenjima Zavoda za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice, koji radi monitoring jednom mesečno u 5 intervala, 3 dnevna i 2 noćna, jedno od bučnijih mesta. Rezultati što se tiče buke su, da kažem, očekivani. Prelaze na nekim mestima dozvoljene vrednosti, nekih 10%, znači tamo gde smo i mislili da može biti problem, u Krinješevcima, kod petlje, kod autoputa, zatim recimo u centru Stare Pazove, jer tu imamo frekvenciju da u 15 minuta, koliko interval merenja, prođe i po 500 vozila. U Staropazovačkoj opštini se buka meri na 10 mesta, kako bi bile obuhvaćene sve akustične zone, jer nivoi variraju u zavisnosti od toga da li je u pitanju zona sporta i rekreacije, turistička, stambena, gradski centar, veće saobraćajnice, industrijske zone. Dozvoljeni nivo buke se razlikuje u dnevnom i noćnom režimu. Na primjer, u toku dana u gradskom centru može da iznosi 65 decibela, u stambenoj oblasti 55, dok u industrijskim zonama zavisi od toga gde se nalaze. U noćnom režimu je za 10 decibela niži od dozvoljenog dnevnog. Dođe do povećanog nivoa i u nekim drugim zonama koje možda u dnevnom režimu nisu problem. Kao u Kamenjarevoj ulici, recimo u Staroj Pazovi, u Novoj Pazovi, prema železničkoj pruzi, zatim prema industrijskoj zoni. Imamo u nekim periodima kad više prolaze vozovi ili kad su malo veće aktivnosti na aerodromu, povišen nivo buke i u tim zonama, a i kod, recimo, kod Petrinjaca prema Belegišu, zbog blizine šljunkare, bude povećanog nivoa buke kad više prolaze ti kamioni sa šljunkom. U prethodnom periodu se nisu sistematski pratili parametri životne sredine, a sada se pored buke meri i zagađenost vazduha. Prema podacima, u Staropazovačkoj opštini nije zagađen, jer vrednosti ne dostižu ni trećinu od dozvoljenih.